Hrvatska je blokirala izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine zbog straha od konkurentnosti naših proizvoda. Poručio to ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović, navodeći da adaptacija sporazuma CEFTA može biti nastavljena tek nakon rješavanja problema sa mlijekom i ispunjavanja uslova Bosne i Hercegovine. Mi štitimo svoje interese, a Hrvatska i Srbija nas moraju poštivati, poručuje Šarović. Hrvatska od ulaska u Evropsku uniju želi da u našu zemlju izvozi po principima CEFTA. Međutim, Bosna i Hercegovina se i SSP-om obavezala da će zaštititi ključne proizvode. Pa da smo tako postupali prije 7-8 godina, kroz CEFTA bi zaštitili jedan broj svojih proizvoda, nego smo dali nulu i u trgovini sa Srbijom i sa Hrvatskom i svim drugim zemljama. A Srbija i Hrvatska su međusobno zaštitile sve svoje najvažnije proizvode. Tako da je adaptacija sporazuma nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju ovim državama bila povoljnija jer su već imali zaštićene proizvode. A s druge strane ne dozvoljavaju da ono što je bio dio CEFTA na isti način mi prenesemo u adaptirani sporazum, a to je pitanje ribe, pitanje šećera i pitanje vina. Znači, bilo bi dobro kada bi mi rekli vi ćete nama stavljati barijere, a mi ćemo staviti sve na nulu i izvolite tržište Bosne i Hercegovine. Adaptacije sporazuma nema dok se ne riješi problem sa mlijekom, ističe Šarović. Osim toga, Hrvatska u Bosnu i Hercegovinu izvozi 1 milijardu eura robe, a naša zemlja izvozi duplo manje u Hrvatsku. Svaki naš susjed, uključujući Hrvatsku i Srbiju i neke druge s uvažavanjem, treba da govore o Bosni i Hercegovini jer ovdje prodaju toliko robe. To je važno, znači, sa uvažavanjem, svako. Nek prodaju te robe u Njemačkoj, pa će da vide kako će da prođu. O žalbi Hrvatske razgovarat će se 9. ili 10. septembra, kada se glasa prostom većinom, pa nijedna zemlja pojedinačno ne može blokirati odluku većine. Šarović je nakon sjednice Vijeća ministara naglasio da Bosna i Hercegovina još nema usvojenu energetsku politiku na nivou države, a posljedice za neispunjavanje uslova energetska zajednica najavila je od novembra. Jedna od njih je da će Bosna i Hercegovina izgubiti mogućnost apliciranja za fondove Evropske unije, upozorava Šarović.